Vatra nije oštetila prostorije pozorišta, podsjetila je Svetlana Đurđević, PR ustanove, i dodala da je voda usled gašenja oštetila neke delove, te da pozorište do daljnjeg neće biti otvoreno za publiku. Moram da kažem da ono što je najbitnije da vatra nije prodrla, da su naši vatrogasci fantastično odradili svoj posao i ostale službe koje su došle. Naravno, moram da pohvalim i svoje kolege koje su se dušno potrudile da apsolutno sklone sve ono što je moguće skloniti, jer pozorište jeste oštećeno od vode koja se slivala usled gašenja požara. Na sreću, sačuvali smo salu, scenu, fundus sa kostimima i ono gde je nastala šteta jeste u maloj sali Kruševačkog pozorišta, deo foajea i deo onog hodnika koji vodi na balkon. Ono što smo uspeli da odradimo, to je da danas možemo da uđemo u pozorište na službeni ulaz, dakle da možemo da pokrenemo proces rada, da nekako vratimo u normalu. Sve službe su nam izašle u susret, sve moguće dozvole smo dobili i tako da ćemo danas već od 10-11 sati nastaviti sa probama na novoj predstavi. Ono što jeste najveći problem, to je da publika ne može da dolazi zato što je zatvoren onaj glavni ulaz, a preko službenog, znaš li samo da se to ide preko scene, to je nemoguće uraditi. I ovom prilikom moram da zamolim sugrađane za strpljenje, one koji su kupili karte, da sačuvaju karte i čim se steknu uslovi, ukoliko ne budu mogli da dođu da pogledaju predstavu, da će novac biti vraćen. Glumci uveliko rade na novoj predstavi Duplo golo, čija će se premijera održati 11. novembra u pozorištu u Aleksincu. O budućim aktivnostima javnost će blagovremeno biti obaveštena, kažu iz Kruševačkog pozorišta.